Poštovani gledaoci, dobroveče. Počinju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Premijer Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas u Mumbaju, drugog dana zvanične posete Indije, sa glavnim ministrom države Maharastra Devendrom Fadnavisom, sa kojim je razgovarao o boljoj saradnji u oblasti poljoprivrede, prerade semena i drugim tehnologijama za preradu hrane, ali i privlačenju većeg broja indijskih investitora u Srbiju, kao i formiranju zajedničkih timova koji bi na tome radili. Predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić danas je u Mumbaju informisao predstavnike indijskih kompanija zainteresovanih za ulaganja u Srbiju, da je poslovna klima u našoj zemlji značajno bolja i da je podrška vlade za otvaranje novih radnih mesta naišla na veliko interesovanje nekih od najvećih evropskih kompanija. Pripadnici vatrogasne stanice Stara Pazova jutro su intervenisali u Belegišu gde je došlo do požara na stambenom objektu. Kako Radio Televizija Stara Pazova saznaje, u požaru je jedno lice povređeno i zbrinuto je na odeljenju toksikologije Vojno-medicinske akademije u Beogradu, a u požaru je pričinjena i materijalna šteta. Takođe, iz dobro obaveštenih izvora saznajemo da je do požara došlo prilikom čišćenja peći kada je žar pala na papir, od čega su se zapalila i drva koja su bila pored peći, a ukućani su do dolaska vatrogasca za skoro sami sanirali požar. Ujedno prenosimo apel nadležnih službi da se poveća oprez prilikom korišćenja otvorenog plamena u domaćinstvu. Sneg koji je padao cele prethodne noći i veći deo dana otežao je saobraćaj, ali u opštini Stara Pazova nije bilo prekida. Kamioni javno-komunalnog preduzeća Čistoća bili su na terenu bez prestanka i čistili sve putne pravce koji su u nadležnosti ovog preduzeća, saznali smo od direktora Jovice Gagrice. Ujedno su radnici zelenila čistili prilaze zdravstvenim i ostalim javnim ustanovama, parking prostore i prilaze grobljima. Čistoća intervenisala i na poznatim kritičnim tačkama kao što su putni pravci Surduk-Belegiš, Belegištari Banovci, Vojka Krnješevci, a mehanizacija Srem puta je čistila regionalne puteve prvog i drugog reda i autoput. Za putare u Sremu od sutra bi trebalo da bude manje posla jer se očekuje prestanak padavina i završavaju se ledeni dani, potvrdio je za Radio Televiziju Stara Pazova Nedeljko Todorović, meteorolog. Do kraja zime biće još nežnih padavina, ali pred nama je manje hladno vreme, uobičajeno za zimski period, bez ekstremno niskih temperatura. Ipak na sve učesnike u saobraćaju i dalje se apeluje da budu veoma pažljivi, jer na kolovozu može biti poledica, ali ujedno da budu uzajamno tolerantni i strpljivi. Uoči pravoslavne nove godine iz policijske uprave Sremska Mitrovica obaveštavaju da će biti pojačane patrolno-pozorničke aktivnosti u blizini ugostiteljskih objekata gde će biti organizovane proslave pravoslavne nove godine. Saobraćajna policija će obavljati pojačanu kontrolu saobraćaja, a naročito će biti sankcionisani prekršaj vožnje pod uticajem alkohola i vožnje nedozvoljenom brzinom. Policija apeluje da se za vreme slavlja ne remeti javni red i mir i ne ugrožava bezbednost drugih ljudi. Ministarka za državnu upravu i lokalnu samoupravu Ana Brnabić najavila je da će u 2017. godini biti sproveden talas smanjivanja broja zaposlenih u republičkim javnim preduzećima, gde sada radi oko 140.000 ljudi, kao i da će u javnoj upravi ove godine biti smanjeno oko 5.000 ljudi. Racionalizacija radnih mesta u javnom sektoru još uvek nije završena. I dok su pojedine javne ustanove u Staropazovačkoj opštini, poštujući zakon, pribegle istoj neke od njih, kao što je Staropazovački dom zdravlja, ovaj postupak rešile su ulaganje sopstvenih sredstava u angažovanje kadrova. I u Centru za kulturu je ispoštovan postupak racionalizacije, te zbog prirodnog odliva ima prostora i za novim zapošljavanjem. Ministarka za državnu upravu i lokalnu samoupravu Ana Brnabić najavila je da će neke opštine drastično morati da smanje broj zaposlenih s jedne strane, dok će s druge strane moći da zapošljavaju u ovoj godini. Jedno je sigurno, linearnog otpuštanja više neće biti, jer bi u nekim opštinama to moglo da ugrozi kvalitet pružanja usluga građanima, a to nikako nije cilj vlade Republike Srbije, ističe ministarka Brnabić. Odeljenje za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo opštinske uprave Stara Pazova poziva sve poljoprivredne proizvođače sa teritorije Staropazovačke opštine da prisustvuju predavanju Beogradskog instituta za ekonomiku poljoprivrede. Teme predavanja su izrada biznis plana poljoprivrednog gazdinstva u oblasti biljne i stočarske proizvodnje, upravljanje rizikom poslovanja na poljoprivrednim gazdinstvima i unapređenje trgovanja poljoprivrednim proizvodima na sektoru porodičnih poljoprivrednih gazdinstava u Srbiji. Predavanje će se održati sutra u velikoj sali zgrade sa početkom u 11 časova.
Evropska fudbalska unija zabranila je fudbalskom klubu Partizan da igra u Ligi šampiona i Ligi Evrope naredne tri sezone zbog neisplaćenih dugova. U saopštenju se navodi da je Partizan u septembru dugovao skoro 2,5 miliona evra, uglavnom za poreze i doprinose. Ističe se da je trogodišnja suspenzija neuobičajeno drastična kazna, ali je zaključeno da je opravdana, s obzirom na činjenicu da je Partizan prekršio pravila o dugovanjima tri puta u posljednje tri godine. U saopštenju se podsjeća na to da je Partizan 2013. godine iz veoma sličnih okolnosti dobio uslovnu jednogodišnju suspenziju iz Evrokupova, zbog čega je zaključeno da sada mora da se izrekne stroža kazna. Sutra jutro veoma hladno sa jakim mrazom, a moguća i magla. Tokom dana biće suvo i toplije, povremeno sa sunčanim intervalima. Jedino će na severoistoku zemlje biti uslova za slab sneg, uglavnom sredinom dana. Duvaće slab do umeren jugozapadni vetar. Minimalna temperatura -14, maksimalna dnevna 3 stepena Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program. Doviđenja.